Ministarstvo odbrane Rusije objavilo je snimak na kome je prikazano kako udarni helikopteri Mi-28N vazdušno-kosmičkih snaga Rusije uništavaju uporišta i oklopna vozila ukrajinske vojske u zoni specijalne vojne operacije. U toku izvođenja borbenih naleta piloti vojne avijacije lansirali su rakete na uporišta ukrajinskih jedinica. Usled napada uništene su komando mesto, tenkovi i druga oklopna tehnika oružanih snaga Ukrajine, saopštio je ruski vojni resor. Vojna avijacija tokom specijalne vojne operacije u Ukrajini izvršava zadatke koji uključuju praćenje konvoja, uništavanje oklopnih vozila, prebacivanje desantna, vojnog tereta, vazdušnu podršku jedinica, navodi se u saopštenju.